Dobro večer, cijenjeni gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Drugo poluvrijeme. Bogat sportski vikend je iza nas, a rezultati visočkih sportskih klubova bili su na nivou. Rukometaši Visočke Bosne pobjedom protiv Turbine u Konjicu nastavili takmičenje u prvoj ligi federacije i nogometaši Visočke Bosne uspješni na otvaranju šampionata osvojili bod u Vitkovićima. Nastavak proljetnog dijela sezone u prvoj ligi federacije grupa Jug rukometašima Bosne donio je gostovanje Jablančkoj Turbini u Konjicu. U jesenjoj polusezoni Bosna je rutinski savladala ovu ekipu u dvorani Mladost, pa se isto očekivalo i u drugom duelu, pošto je u pitanju bila objektivno slabija ekipa od pretendenta za povratak u premijerligaški okvir. Nakon vodstva na poluvremenu od 15-18 na kraju je rezultat glasio 28-39 u korist Bosne, koja nastavlja svoj pobjedonosni niz u ovom rangu. Protiv Turbine u strijelce su se po 7 puta upisali Čabaravdić i Mimić te Bečak sa 5 golova. Dok je, kako i ranije najavljeno, na ovoj utakmici nije nastupao povrijeđeni Skopljak i Hasagić te Travančić zbog viroze. U ostalim utakmicama postignuti su sljedeći rezultati. Sloga Igman 32-26, Velež Vitez 25-24, Međugorje Iskra 32-15 i Ajce Dobrinjac 24-32. Slobodna je bila ekipa Travničkog borca. Naredno kolo u Visoko dolazi sastav Sloge iz Gornjeg Vakufa, drugoplasirane ekipe u ligi, a na startu označeno kao glavnog bosnenog konkurenta za plasmano viši rang. Jesenas je Bosna triumfovala protiv iste ekipe u Bugojnu, pa se uprkos neugodnom protivniku pred domaćom publikom očekuje triumf koji bi učvrstio visočki tim na prvom mjestu tabele. Na otvaranju proljetnog dijela šampionata druge nogometne lige Centar, Visočka Bosna je na gostovanju u Vitkovićima osvojila bod, remziravši sa domaćim Azotom 1-1, iako su na poluvremenu žutoljupčasti imali vodstvo od 1-0 pogodkom Amara Čabravdića. Ipak domaći nogometaši su uspjeli u drugom dijelu igre postići gol za poravnanje i konačnih 1-1. Inače, Bosna je utakmicu počela u sljedećem sastavu. Na golu je debitovao Harun Strika, lijevo je bio Lukođić Emira, desno Džemal Ahmetov, dva štopera Faruk Gačan i Ahmet Frljak, dva zadnja vezna Elmir Kalkan i Edin Genjac. Još su u sredini igrali Mahmić, Kapić i Zukić, dok je napad predvodio Amar Čabaravdić. Da rezultat nije loš na start prvenstva, uzeti bod na vrućem terenu, posebno ako se zna da smo mi vrlo kasno krenuli s pripremom, tačno da imamo tek par treninga, da je ekipa potpuno ili u većem dijelu ima dosta mladih novih igrača, da smo otišli na ovo putovanje jedno na izvjesnosti, ne poznavajući ni protivnika nešto posebno, ni svoje mogućnosti, jednostavno nismo praktično odigrali ni jednu pripremno, da zapravo jesmo jednu pripremnu utakmicu nekompletni, tako da smo da nam je ovo ujedno bila i prva i pripremna i prvenstvena utakmica. Ja mogu pohvaliti sve nas u klubove i upravne odbore i igrača i sve koji su za ovo kratko vremena dali jedan napor da se u prvenstvo uđe onako solidno, do solidno pripremljeno što se tiče organizacije puta, i evo i okupili smo nešto igrača. Radili smo 7-8 dana, kažemo, na trenizima, i dole su momci odradili jedan posao, ono što su dogovorili, dosta disciplinovano, dosta borbeno, sa onaj želje, volje i kemija, i to im se na kraju isplatilo. Ne mogu reći da je bila neka spektakularna igra, da smo nešto dobro igrali, ni mi, ni domaći, takva je liga je dosta nekvalitetna, dosta se igra na horuk sistem, dosta ima i gruposti, posebno na gostujućim terenima, ali evo, prebrodili smo to prvo kolo, uzeli smo bod koji onako daje malo nade i postreka za budućnost. A mi smo se opredijelili za u klubu, jednostavno u dugogodišnju praksu više prekinemo, da dovođenje nekih nogometaša sa strane, pravljenje na silu nekog rezultata, ali pod svaku cijenu rezultata nam nije prioritet. Prioritet je omladinska škola, prioritet je masovnost, prioritet je da u svim dijelovima opštine Visoko otvorimo svoje škole, da što više djece igra nogometno, da iz toga poslije izliđe neki kvalitet koji će donijeti Bosni sigurno i viši rang i bolje rezultate. U ovom momentu imam jedno prelazno rješenje, da imamo par naših igrača koji su igrali prošle godine, to su izlazni juniori, imamo 2-3 iskusnija igrača od ranije, i da napravim jednu ekipu koja je ove godine odigrala kvalitet, tako što ako ne, da se ukaže prilika da osvoji prvo mjesto. Kažem, prioritet je mladost, prioritet je masovnost, prioritet je stručan rad omladinskim pogonima. Evo, ovih dana krećemo u neke akcije po mjesnim zajednicama,
posebno prigradskim mjesnim zajednicama da osnivamo škole i zato što više djece uključimo u sport, posebno ovo kad se tiče konkretno nogomet. Ovaj boj će sasvim sigurno dobro doći nogometašima Visočke Bosne u nastavku borbe za prvo mjesto. Ono što je zanimljivo je da su sve tri ekipe iz vrha tabele u 16. kolu ostvarile remi. Goražde u Hadžićima sa Radnikom 1-1, a Tošk na domaćem terenu sa Ilijašem 2-2, pa je tako bodovna razlika ostala ista. Goražde je prvo sa 32 boda, a Visočka Bosna i Tošk imaju po 31. U narednom kolu nogometaši Visočke Bosne na gradskom stadionu Luke dočekuju ekipu Famosa iz Hrasnice, koja je jesenas žutoljupčastima nanijela najteži poraz, i to rezultatom 4-1. Rukometašice Bosne odigrali neriješeno sa Bugarskom Iskrom na domaćem terenu. Kuglaši Bosne poraženi u Orašju od domaće Posavine. U komšijskom derbiju A2 lige košarkaši Visokog savladali komšije iz Ilijaša. Visočki Galaktikosi porazom na domaćem terenu dospjeli još težu situaciju kada je pitanje borba za opstanak u premijer futsal ligi Bosne i Hercegovine. U nastavku proljetne polusezone u prvoj ligi Federacije za rukometašice u nedjelju u dvorani Mladost Bosna je ugostila Bugojansku Iskru. Jesena su malene poražene od Bugojanki, a u ovom susretu su iz Visokog odnijele bode rezultatom 23-23. Bosna je imala vodstvo na poluvremenu od 13-12 u dosta izjednačenom susretu, gdje je u nekoliko propusta domaćih rukometašica Iskra uspjela iskoristiti prednost, iako su imale isključene igračice sa po 2 minute na osnovu grubih nasrtaja. Najefikasnijim u domaćem sastavu pokazali su se Bečar sa 6 i Omer Begović sa 5 golova, a kod gostiju iz Bugojna Mostarac je postigla 7. Sljedeće 13. kolo Bosna gostuje sastavu Stolačke Iskre. U ostalim utakmicama zabilježeni su sljedeći rezultati. Bihać Hrasnica 34-33, 5 plus Vitez Iskra Stolac 32-20, Zrinski 2 Živinica 19-23, dok je utakmica između Jedinstva i Turbine odgođena. U 11. kolu prve lige Federacije Bosne i Hercegovine za kuglaše Visočka Bosna je gostovala kod Posavine u Orašju, gdje je zabilježila poraz rezultatom 6-2, odnosno 3213:3189 obrojenih čunjeva u korist domaćina. Razlika dakle nije bila velika, svega 24 čunja. Prema riječima trenera Bosne Salke Lukhođića, Bosna je dobro odigrala, malo je dijelo od rezultata 4-4 i osvojenog boda. Mladi tim je dobro odigrao, u sastavu nije bio najbolji igrač Pređa Ambre. Najbolji je bio kod Bosnije Nurdinović Haris sa 555 obrojenih čunjeva. Zatim slijedi Ganić Đenan 543, Kerke Stark 539, Nurudinović Kemal 521, Kamar Čadmir 516 i Avdagić Abbas 515 obranih čunjeva. U narednom 13. kolu prve lige Federacije Bosne i Hercegovine za kuglaše Visočka Bosna dočekuje Brijune iz Bogošće. U subotu je u okviru 16. kola A2 lige Federacije Jugu dvorani Mladost odigran komšijski duel između košarkaša Visokog i Mladosti iz Ilijaša. Visočki tim je u izuzetno zanimljivoj utakmici slavio postigavši rekordni broj poena u tijeku tekuće sezone, 109-103. U ranim četvrtinama, nakon vodstva od 2 razlike u korist gostiju iz Ilijaša, domaćin se budi pa stiže do prednosti rezultatom 51-44 u drugoj, te 80-75 u trećoj četvrtini utakmice, da bi na kraju serijom koševa, bez obzira na nekoliko sudačkih propusta, pobjeda ostala u Visokom. U Visočkom sastavu briljirali su Zlatan Omanović sa 40 poena, Drpljanin sa 28, Keso Mirza sa 20, te Tarik Lemeš sa 11 koševa. Naredno kolo košarkaši Visokog su gosti Liđanskom Igmanu, još jednom pretendentu za plasmanu play-off pored sastava Konjica i Royala iz Sarajeva po tabelarnom učinku, pošto se podsjećane radi drugi tim Sparsa takmiči van konkurencije. U 16. kolu A2 Lige Federacije Jug postignuti su sljedeći rezultati. Mostar 05 Tander 72-66, Spars Sarajevo Goražde 167, Radnički Spars Mostar 94-83, Royal Travnik 75-55 i Igman Konjic 92-58. U utakmici 15. kola premijer futsal Lige Bosne i Hercegovine Visočki Galaktikos su u dvorani Mladost doživjeli domaći poraz od ekipe Čelinca, i to rezultatom 2-3, poluvrijeme 1-1, što ih dovodi na rub ispadanja iz društva najboljih malonogometnih ekipa u našoj zemlji. Galaktikos su imali imperativ pobjede u ovom susretu i imali su vodstvo 2-1 manje od 2 minute prije kraja utakmice,
ali su tada sarajevski suci dosudili 6. timski prekršaj Galaktikosima i gosti su iz kaznenog udarca izjednačili. U samom finišu utakmice Galaktikos su zaigrali na sve ili ništa bez golmana, što gosti koristi praktično 5 sekundi prije kraja, dolazi do pobjede od 2-3 strilac. Oba pogotka za Galaktikosa u subotnjem porazu bio je Adnan Hodžić. Sa ovim porazom Galaktikos su šanse za opstankom sveli na minimum, a u narednom 16. kolu premijer futsal Lige Bosne i Hercegovine neće imati priliku za popravni jer su slobodni. U drugom poluvremenu predstavljamo i školu fudbala napad i najbolja odbrana iz Donjeg Moštra. U emisiji drugo poluvrijeme sa razlogom nekoliko minuta posvećujemo školi fudbala napade najbolja odbrana iz Donjeg Moštra, koja ove godine slavi vrijedan jubilej 14 godina svoga postojanja. Pa u istinu ja ću se potruditi da u kratkim crtama elaboriram kad je u pitanju rad škole fudbala napade najbolja odbrana iz Donjeg Moštra. Naime, mi u 6. mjesecu 2014. punimo ukupno 14 godina našeg rada. Ovo vrijeme koje je za nas, ja mogu zaista da budem ponosan na postignute rezultate. Škola fudbala prije svega ima osnovni cilj i zadatak da skloni djecu s ulice, da u određenom dijelu, kad je u pitanju fudbalska igra, im educira, da koliko je moguće u što kraćem vremenu dovede do jednog pristojnog znanja, a s druge strane, da stvaramo pozitivne ličnosti koji će sutra biti članovi uže i šire lokalne zajednice na jedan sasvim korektan i koristan način ovog društva. Dalje, škola fudbala radi u okviru setničnog ciklusa 3 puta. S druge strane, podijeljeni smo u 3 uzrasne kategorije. Prva kategorija od 7 do 11 godina, druga od 11 do 13 i treća od 13 do 15 godina. Mogu s pravom i sa zadovoljstvom da kažem da ova škola broji negdje oko 100 polaznika, da djeca zaista rade na jedan odgovoran način, da pristup obavezama je naglašen i ja s te strane sam zaista ponosan na svoju djecu, članove škole fudbala, ponosan sam i na roditelje koji su zaista povjerili i omogućili meni da ja radim s njihovom djecom. Da, evo danas smo praktično imali priliku vidjeti jedan od treninga, 4 grupe su bile, među njima i djevojčice naravno. Šta ste danas praktično radili sa ovom omladinom? Da, već u svom pitanju rekli ste i djevojčice. Naime, ja u saradnji sa Nogometnim savezom Bosne i Hercegovine u okviru projekta Grassroots imam jednu grupu djevojčica koje su izuzetno zainteresovane i koje pokazuju ovdje jedan nivo znanja koji je zaista pristojan i imam jedno veliko zadovoljstvo da radim sa tom grupom. Dakle, u okviru programa škole mi kroz svoj trenažni proces nastojimo da djecu obučimo kad je u pitanju bazna tehnika, da postignuća prave na jedan krajnje kvalitetan moderan trenažni proces i ja se nadam da u tom pravcu djelujemo zaista ozbiljno, odgovorno i nadam se sa naučne osnove. Dakle, danas je bila prilika da djeca ovdje pokažu onaj nivo znanja koje su do sad postigli. Ja se nadam da ste i vi primijetili da će visočka javnost biti informisana i da će koliko sutra i neki roditelji koji se već nisu u osnovi odlučili da svoje dijete pošalju u ovu školu fudbala, da dođe ovdje, da trenira, da se s nama druži i da ako Bog da sutra postigne što je moguće bolje rezultate. A kruna vaših rezultata svakako je Holandija, turnir u Almereu, gdje su vaši omladinci u vrhu, dakle, osvajali su ta prva mjesta. Prije nego bilo što kažem vezano za ovaj turnir koji je zaista internacionalni, koji je visokog nivoa, hoću da skrenem javnosti pažnju na sljedeće. Ja moram biti ponosan, ja sam iz ove škole fudbala imao 7 reprezentativaca i jednu djevojčicu, 8, koja je igrala za sve selekcije Bosne i Hercegovine, kadetsku, juniorsku i za selekciju. S druge strane, imao sam 6 dječaka, Omer Dervišbegović Nermina, Frljak Ahmeta, Nemarliju Harisa, Ali Hođić Muamera, Buču Kamara, Lepić Muhameda. To su dječaci koji su dobili priliku na osnovu svog nivoa znanja, dobili su priliku da pokažu šta znaju i u selekcijama Bosne i Hercegovine. S te strane, to je jedan pokazatelj da mi zaista radimo odgovorno, da radimo na naučnoj osnovi. I 80% kadra trenutno u Bosni i Visočkoj, koliko sa prvim timom,
juniorima, kadetima iz ove škole. Dakle, to je jedna činjenica koja zaista je istinita i ja se nadam da ćemo mi u buduće, ukoliko Bosna sebi dozvoli i uzme za pravo, možda napraviti jednu bolju saradnju. Ja u međuvremenu sam već napravio neke preliminarne razgovore sa Sarajevom, sa njihovom akademijom i nadam se već početkom naredne sedmice da ću biti u prilici možda i da potpišem ugovor sa nogometnim klubom Sarajevo o saradnji fudbalske škole Napad je najbolja odbrana i akademije nogometnog kluba Sarajevo. E sada, Almere, turnir? Što se tiče Almera i odlaska u Holandiju, vi znate da smo mi već 4 godine bili gore. Hoću da istaknem da zadnje dvije godine, 2011. 2012. osvojili smo prvo mjesto. Nama se dakako stvorila obaveza da i ove godine, a s pravom mogu reći da smo dobili opet izuzetno priznanje da budemo učesnici ovog turnira. Ja evo cijelo vrijeme, ovo koje je iza mene, a to je neki 7-8 godina, čisto namjenski se spremam za ovaj turnir, zato što je ovo prilika da se napravi jedna lijepa promocija ove škole, da se napravi promocija opštine Visoko i da se na kraju krajeva napravi lijepa promocija Bosne i Hercegovine, da predstavljamo svoju državu na međunarodnom turniru. Činjenica je da ove godine postoji jedna novina, ja ću voditi dvije ekipe, godište 98-99, i godište 2000 i 2001. Dakle, idu dvije ekipe. Mi sa svoje strane učinit ćemo sve da se potrudimo, da osvjetamo obraz prije svega našoj opštini. Dakle, i kad je u pitanju škola fudbala, Napad je najbolja odbrana, na kraju krajeva svako će imati priliku da u okviru svojih resursa predstavi svoju porodicu, prije svega predstavi sebe i da pokažemo Europi da zaista možemo biti rame uz rame. I da nije slučajnost što je reprezentacija Bosne i Hercegovine ove godine se plasirala na svjetsko prvenstvo, završnicu svjetskog prvenstva u Brazil. Mi idemo tim putem i nastojimo da budemo autentični i nastojimo da budemo zaista pravi ambasadori kad je u pitanju fudbalska igra i kad je u pitanju naša država da je predstavimo na najbolji mogući način. Bilo bi to sve u emisiji Drugo poluvrijeme. Hvala vam na pažnji i do gledanja.